priveli smo malo koja su u posljednje vrijeme najčešća dječja imena u Bosni i Hercegovini stanje raznoliko od imena koja imaju do imena koja nemaju značenja a mogu se svrstati u dvije kategorije tradicionalna i moderna Ime Amina je jedno od najčešćih imena u Federaciji od muških imena to je Amar Na popisu stotinu najčešće davanih imena u ženskoj konkurenciji drugo mjesto zauzima ime Leila, zatim slijede Hana, Lamija, Sara i Emina. Poslije Amara na listi najpopularnijih muških imena su i Vedad, Tarik, zatim Aydin te Harun. Najčešća ženska imena upisana u matične knjige rođenih u Republici Srpskoj su Marija, Milica, Ana, Sara i Jovana, navodi se u Zavodu za statistiku Republike Srpske. Među najčešćim muškim imenima su Luka, Stefan, Nikola, Marko i Đorđe. Ono što je primjetno je da je ime Sara još uvijek među najpopularnijim i u Federaciji i u Republici Srpskoj. Također, primjetno je da se roditelji sve češće vraćaju tradicionalnim imenima, pa je tako sve više imena Aida, Ajša, Milica, Iva, Petra, Lara. Od muških imena veoma su česta Davud, Harun, Isak i Daris. Tradicionalna imena kao najpopularnija zabilježena su u Banja Luci. U federaciji na listi od stotinu najpopularnijih imena, na 26. mjestu se pojavljuje također tradicionalna imena Ivan Josip Ante Luka. Luka je muško ime koje je tradicionalno, ali i trenutno popularno među stanovnicima i u Republici Srpskoj i u federaciji.